Sokolac je bio domaćin selektivnog okupljanja igrača 2001. i 2003. godišta na nivou Fudbalskog saveza Republike Srpske uz tijesnu saradnju sa Fudbalskim savezom Bosne i Hercegovine. Do sada je održano jedno okupljanje u etnoselu Stanišića, a preostalo je još jedno u Banja Luci kako bi se formirale reprezentacije Republike Srpske sa ovim godištima. Talentovanih igrača ima, ali nedovoljno, kažu stručnjaci. Pa ima, ali ne toliko koliko možda očekuju menadžeri, koliko očekuju klubovi, koliko očekuju roditelji, da budemo realni. Uvijek se možemo naravno na neki način pod navodnicima izvući na uslove, na možda i na kvalitet trenera koji rade, ali vrlo teško je naći danas igrača koji u tom uzrastu, oni pokazuju neke određene kvalitete. Sada je pitanje, znači, i kod njih, i kod roditelja, i kod trenera koji će raditi sa njima, da se vidi ko će od njih ostati najstabilniji, najkonkretniji, najprofesionalniji i da izdrži do tog nekog uzrasta kad bi mogao da bude potencijalni reprezentativac. Selektivnim utakmicama pristoji trener u 15 reprezentacije Bosne i Hercegovine Zoran Erbis. Ističe da je ovaj projekat dobar za Fudbalski savez BiH, pošto su ovakvi skupovi filter kako bi se došlo do kvalitetnih mladih igrača. Do sada se pokazalo u praksi stvarno da je ovo jedan dobar projekat i da će i u buduće vjerovatno biti ovakvih i sličnih okupljanja, i mi smo normalno u savezu zajedno sa Savezom Republike Srpske i sa Savezom Federacije non stop u kontaktima i pokušavamo da dodatno imamo to neko, da kažemo, kroz ovaj vid okupljanja, selektiranja, onda da pravimo filter kada djeca dođu na kamp i da radimo kompletnu selekciju godinu za godinu. Na stadionu Fudbalskog kluba Glasnica prvi su istečali dječaci 2001. godište. Treneri su zadovoljni kvalitetom djece koja su došla na ovo okupljanje. Njih je 28. sa pomenutih regija, a primijetili su i par dječaka koji su pokazali svoje znanje na zelenom tepihu. Zaključak, talenta ima, ali nema uslova za još kvalitetniji rad. Svjesni smo da naši klubovi, većina klubova u Republici Srpskoj ima velike probleme. U našem podjelju ima dosta talenata koji se nažalost vrlo brzo ugase. Ja sam već 10 godina uključen u selektiranje i selekcije, znači dječaci koji su ravnopravni sa igračima iz Srbije u 12. godini do 15. i 16. godine zaostaju. Puno zaostaju za tim selekcija njihovim. 30 klinaca se okupilo u okviru 2003. godišta i mlađi. Među njima njih 6-7 pokazali se dobar kvalitet u baratanju sa loptom, ali to nije znak da su oni samo ti koji pokazuju kvalitet. Jedan od trenera kaže da će biti još okupljanja kako bi se u potpunosti spoznao njihov potencijal. Ali kažem ponovo, ne znači to da će oni na kraju biti bolji igrači od nekih koje možda danas nismo primijetili i koje se možda ogriješimo. Ali mislimo da po 6-7 igrača sa ove tri regije, koliko nam je sad potrebno za ovo okupljanje za Češku i za to okupljanje u dvorovima gdje treba još da se sa njima doradi i da se napravi neka ozbiljna selekcija. Mislimo da u ovoj regiji ima jedno 3-4 stvarno iz ovog uzrasta kvalitetna momka koji će u budućnosti imati svoju rolu u fudbalskim vodama. Konačni cilj ovog okupljanja je selektovanje dječaka oba godišta za kamp koji će se održati u Banji Dvorovi od 17. do 25. ovog mjeseca, da bi se izabrale konačne reprezentacije za učešće na turniru u Liberecu, Češka, krajem ovog i početkom narednog mjeseca.